Često pitanje mojih pacijenata je kada početi sa svakodnevnom negom lica, kao i kako je sprovoditi. U suštini, kada bi mi živjeli u idealnim uslovima gdje ne postoji zagađenje životne sredine, onda bi svakodnevna nega trebalo da počne tek sa 30. godinom, kada značajno opada nivo kolagena koji naše telo proizvodi. Međutim, obzirom da živimo u periodu velikog zagađenja, potrebno je već u periodu puberteta početi sa svakodnevnim čišćenjem lica i eventualno nekim blagim hidratacijama. Znači, čišćenje lica podrazumeva ili upotrebu tečnih sapuna, bez sapuna, koji nisu agresivni i ne menjaju pH kože, ili korištenje micelarnih voda koje, bez obzira na preporuku proizvođača, je poželjno isprati nakon korištenja. U periodu od 20. do 30. godine sasvim je dovoljno da kreme sadrže ureu koja lepo hidrira kožu, pantenol koji neguje kožu. Znači, sasvim lagane teksture koje će samo omogućiti koži koja je očišćena i koja je blago promijenjen prirodni pH da se ne osuši. U periodu nakon 30. godine ta nega podrazumeva svakako korišćenje svakodnevne zaštite od sunca. Ona je naravno poželjna i u ranijem periodu, čak se savjetuje i u periodu najmlađih, znači od 3. godine. Ali posle 30. godine je ovo jako važno zato što je prirodna produkcija kolagena smanjena, zato što je prirodna produkcija koenzima Q10 također smanjena. Tako se naš prirodni antioksidan zgubi i u tom periodu je važno sprovoditi zaštitu od sunca, zato što je sunce jedan od vodećih faktora koji vrši agresiju na našu kožu u smislu oksidativnog stresa i oslobađanja slobodnih radikala. Pa je to period kada počinjemo i sa korištenjem supstanci koje nadoknađuju prosto to oslobađanje slobodnih radikala, odnosno neutrališu ih. U te supstance spada koenzim Q10, spada retinol, spada vitamin C, znači sve supstance koje imaju antioksidativno dejstvo. Može da se koristi i kolagen u tim kremama, međutim diskutabilno je koliko on zaista ima uticaja na podmlađivanje kože, ali hijaluron koji je u kremama je izuzetno dobra supstanca jer vezuje ogromnu količinu vode. Kada štitimo našu barijeru kože od dehidratacije, štitimo i njen masni sloj i štitimo je da se ne izbora dodatno. Nakon 35. godine već je potrebno početi i dodatno sa nekim procedurama od strane dermatologa ili eventualno kozmetičara. I te procedure mogu da podrazumevaju mezoterapije, PRP, hemijske peelinge, eventualno neke lasere.